Pozdrav, rešavamo prvi zadatak, okružno takmičenje, peti razred. Dati su nam uglovi alfa i beta koji su suplementni, imamo uglove beta i gama koji su komplementni, zbir uglova alfa i gama je 123 stepeni, potrebno je da izračunamo uglove alfa, beta i gama. Dakle, imamo za početak da su uglovi alfa i beta suplementni, znači možemo ovako recimo da nacrtamo sliku, dakle njihov zbir je jednak 180 stepeni, odnosno zbir ta dva ugla je jednak opruženom uglu. Sa druge strane, uglovi beta i gama su komplementni, znači ovde je beta i ovako nacrtamo gama i znamo da je zbir ta dva ugla komplementan ugao, odnosno da je zbir ta dva ugla pravouga, odnosno ugao od 90 stepeni. Mi takođe imamo informaciju i da je alfa plus gama jednako 123 stepena. Ideja kako možemo da rešimo ovaj zadatak jeste da saberemo ove dve jednačine. Znači, kad ih sabiramo, ovdje imamo alfa plus beta, plus pa ovdje imamo beta i gama, da je jednako, a sa desne strane sabiramo ovo 180 plus 90 stepeni. Dakle, jednostavno sabiranje dve jednačine. Sad, ovde imamo alfu i gamu, možemo da stavimo zajedno jednu pored druge i sabiramo ovo beta plus beta, beta plus beta, to je 2 beta i to treba bude jednako 180 plus 90, to je 270 stepeni. Sad imamo situaciju po tekstu zadatka da nam je alfa plus gama 123 stepena. Pa ćemo imati 123 stepena plus 2 beta da je jednako 270 stepeni, odnosno 2 beta da je jednako 270 minus 123. 2 beta će biti jednako, sada oduzimamo ovo koliko je to 270 minus 123. 10 minus 3 to je 7, ovde više nije 7 nego je 6, 6 minus 2 to je 4, 2 minus 1 je 1, dakle 2 beta je jednako 147 stepeni, odnosno beta će biti jednako 147 stepeni podeljeno sa 2. Evo negde sa strane podelimo 147 stepeni sa 2, 2 u 14 se sadrži 7 puta, 7 puta 2 to je 14, bude 0, spuštamo sedmicu, 7 podeljeno sa 2 može 3 puta, 3 puta 2 to je 6 i dobijemo ostatak 1. Dakle, dobijemo 73 stepena i ostatak je 1 stepen. Ja ću taj sad 1 stepen da prebacim u 60 minuta, pa tih 60 minuta delim sa 2. 60 minuta kad podelim sa 2, dobit ću 30 minuta. Dakle, ovde ćemo imati situaciju da je beta jednako 73 stepeni i 30 minuta. I sad kad smo dobili koliko je beta, možemo da dobijemo i ostale uglove. Jer imamo iz ove prve jednačine da nam je alfa plus beta jednako 180 stepeni, drugim rečima alfa plus, umesto beta pišemo 73 stepena i 30 minuta da je jednako 180 stepeni, odnosno alfa će biti jednako 180 stepeni, minus 73 stepeni i 30 minuta, alfa će biti jednako, ovo 180 stepeni možemo napišemo kao 179 stepeni i 60 minuta, minusa dole napišemo ovo kao 73 stepeni i 30 minuta, ovde će biti 30 minuta, 9 minus 3 to je 6, 7 minus 7 to je 0 i ovde bude jedinica, znači to je 106 stepeni i 30 minuta je ugao alfa. Slično tome možemo da nađemo i ugao gama iz ove druge jednačine koju imamo u zadatku, dakle beta plus gama je jednako 90 stepeni, gama će biti jednako 90 stepeni minus beta, odnosno gama će biti jednako 90 stepeni minus 73 stepeni i 30 minuta. Ovih 90 stepeni mogu da napišem kao 89 stepeni 30 minuta i od toga oduzimam 73 stepena i, pardon, ovde 60 minuta, a od toga oduzimam 73 stepena 30 minuta, 60 minus 30 to je 30, 89 minus 73 to će biti 16, dakle
gama će biti jednako 16 stepeni i 30 minuta i ovim smo rešili ovaj zadatak. Pozdrav!